grade, za slovenske brigade, ne za nas ni pera, ni ne. Po semenih oblačnih in po gradu. Ja, mislim dobro, ali... Ostali su ali svi po 4 vrsta napravite. Ostali dolje uđite u... Ajmo ujednačite, malo... Pozdravimo aplauzom učesnike marša! Daj malo medu. Molim da se pripreme delegacija Saveza boraca Nora Dubrovnika. Pozivam da se pripreme članovi... Su naši. Naši. A ja? Koji je ovo još? Njihova čerka polagala vijenac za lektor. U okviru obilježavanja 75. godišnjice od Igmanskog... brigade. Pozivam da se pripreme članovi